Derbi utakmica drugog kola BH Telekom Premier Lige na gradski stadion u Banja Luci privukla je oko 4000 gledalaca. Mogli su uživati u lijepom nogometu i na kraju vidjeti zasluženu pobjedu gostujuće ekipe rezultatom 3-1. Sarajevo je nastavilo u dobrom ritmu nakon pobjede nad Atromitosom i prolaska u play-off Evropske lige. Gosti su već u petom minutu zaprijetili, Duljević je šutirao, a Avdukić bio siguran. U devetoj minuti udarac Cimirota, ponovo brani Avdukić. Tim sa Koševa je blizu vodstvu bio i u 16. minutu, kada je nakon kornera Okić šutirao, ali Žižović izbacuje loptu iz gola. Iz prvog poluvremena vidjeli smo još pokušaj bivšeg igrača Borca Nemanje Bilbije nakon dobrog centar šuta Duljevića. Avdukić je ponovo bio siguran. Drugo poluvrijeme donijelo je prvi pravi pokušaj domaći. Minuta je bila 56. kada je pored gola Sarajeva šutirao Žižović. U 62. minutu Bilbija nakon kornera pokušava glavom. I onda od 68. do 78. minute 4 gola u Banja Luci. Najprije u 68. solo akcija i prekrasan pogodak Duljevića za vodstvo od 0-1. U 74. minuti još jedna lijepa akcija gostiju. Na kraju pogađa Bilbija. Samo dvije minute kasnije radost za oko 4000 domaćih navijača u Banja Luci. Brza akcija i na kraju pogodak Joce Stokića. Samo dvije minute kasnije Stokić je oprobao svoj udarac iz daljine. A onda u narednom napadu, minuta je bila 78. rezervista Todorović sjajno šutira. Bilo je to konačnih 1-3. Do kraja utakmice Borac je još i dobro prošao. U 86. minuti Bilbija pogađa stativu, a već u narednoj akciji Velkovski prečku. Ostalo je 1-3. Ja bih Sarajevu čestitao na pobjedi. Mislim da je Sarajevo dosta kvalitetnija ekipa od nas, to se i vidjelo. Mi nismo uspjeli neke stvari, ali i više zbog toga što Sarajevo ima dosta bolji kvalitet od nas. Evo i ovi zadnji par utakmica, dobijam utakmice s 3-1. Tako da ja bih iskreno čestito igračima. Sreća, pa imamo kvalitetne igrače na klupi koji kad uđu, znači, mogu napraviti tu neku prevagu što su pokazali i večeras. Znači, ja apsolutno čestitam momcima na zasluženoj pobjedi. Mislim da smo dominirali čitavi 90 minuta utakmice.